Želim da istaknem još i da iskoristim priliku da smo dobili odobrenje za dodatna sredstva za osnovnu školu 8. septembar za drugu fazu, negde oko 60 miliona dinara i još više novca za osnovnu školu i srednju školu Mladost, 123 miliona dinara, dakle milion eura, bit će urađena nova fizikulturna sala za decu koji idu u osnovnu školu Mladost, a i čitav taj prostor će biti otvoren, skloniće se ograde i bit će to jedan novi park u naselju Senjak. Očekujemo odobrenje još nekih projekata, kao što su projekti za bolnicu i za gimnaziju, a kandidovali smo i dve nove škole, osnovnu školu Vukarđić i srednju ekonomsku školu. Dakle, očekujemo nastavak saradnje sa Kancelarijom za javno ulaganje. Dosadašnje ulaganja su preko 2 miliona eura, 260 miliona dinara.